Posle večerašnje gala otvaranja i prve navale na čuveni crveni tepih ispred Teatra Limijer, iz dana u dan smenjivaće se još 19 filmova odabranih za borbu za Zlatnu palmu, koja će se voditi pod budnim okom predsjednika žirija Stivena Spielberga i članova, među kojima su između ostalih i reditelj Ang Lee i glumica Nicole Kidman. Lista takmičara je impresivna i uključuje nove filmove renomiranih reditelja sa svih strana planete, ali i nekoliko debitanata. Među takmičarima su i oni autori koji su već osvajali Kanska odličja, poput braće Coen, Stivena Soderberga, Romana Polanskog, Aleksandra Pejna, Paola Sorrentina i drugih. Osim 20 filmova u takmičarskom delu, na Kanskom festivalu bit će prikazano na stotine filmova van konkurencije. U programima 66. Kanskog festivala nema srpskih filmova, kao ni filmova iz regiona, ali će srpska kinematografija i ove godine biti predstavljena na štandu u zajedničkom izložbenom paviljonu zemalja jugoistočne Evrope.